dok Ado govori, pozvat ću predstavnice udruženja žena žrtva rata i gospodina Emira Šrakića, komandanta Zelenih beretki, koji su izrazili želju da uruče trigodne poklone gospodinu Huseinoviću. Selam aleikum i dobro večer. Ovo je čovjek zaista koji je zaslužio mnogo. Želim da mu iz poštovanja u ime Zelene beretke poklonim jednu zelenu beretku i da je nosi sa poštovanjem. Dobio sam veliki broj jer ja imamo iste brojeve. Generala Cegića da dođe da mu poklonim jedan orden Zelenih beretki. Evo nisam pravo. Jedna žena heroina iz Višegrada. Molio bi našu Bakiru da dođe da je dan jedan odbor. Čestitam i sestro moja, ti si zaista heroina. Zaboravi, ako neko halali ili oprosti onim ljudima koji su napravili zlo, onda je on saučesnik. Prema tome, ne zaboravite, ne oprostite i ne halalite nikada nikome. Hvala lijepo. Prvo da vas naselavim i poželim dobro večer. Malo sam i emocije su proradile, ali pokušat ću to da smirim. Ja sam preživjela Višegrad od 13,5 godina. Moja majka je učestnik ovog dokumentarnog filma. Zahvaljujem se Adi Huseinoviću što je uradio ovakav film. Daj Bog da još ovakvih filmova. Jer ovo je naša istina. Ovo treba pokazati budućnosti. Ovo je u interesu nas preživjelih, u interesu države Bosne i Hercegovine. Ne dozvolimo da nam neko kroji našu budućnost. Ne dozvolimo da nam sugerišu šta je se desilo. Mi samo govorimo istinu, što dokazuje i ovaj dokumentarni film. Još jednom hvala svima onima koji su bili učestnici ovog dokumentarnog. Pažnje i zahvalnosti i dugo, dugo još godina da nam živi Ado Huseinović i da ga prati sreća i uspjeh na putu. Hvala. Dragi prijatelji, od srca sve selam i pozdravljam. Hvala vam što ste ponovo tu, što već godinama tradicionalno podržavate našu borbu da napravimo nešto što će preventivno djelovati da se Bošnjacima nikad više ne dogodi genocid. Hvala mojim saradnicima, veliki je broj, i ovaj mena ćete imati priliku vidjeti na Dijalno Štice, na Muta, DVD, izdanja. Hvala svim ljudima koji su podržali na bilo koji način realizaciju ovog dokumentarnog filma.
Danas je 14. aprila, tačno 22 godine otkako je izvršena brutalna agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Ona je, na primjer, Višegrada, najočitija 14. aprila 1992. godine. Užički korpus Jugoslovenske armije pod komandom ratnog zločinca Ojdanića sa hiljadama vojnika je umarširao i okupirao Višegrad. Nakon toga izdao je punomoć Milanu Lukiću i drugim Lukićima da ubiju hiljade Bošnjaka u Višegradu. Ono što ja želim iz ovog mjesta zamoliti jeste, a posebno moje kolege iz medija, nekako se već udomačila jedna teza da su zločine u Višegradu počinili pripadnici takozvane paravojne formacije osvetnici pod komandom Milanovića. Draga braćo, drage sestre, nije riječ ni o kakvoj paravojnoj formaciji, riječ je o jednoj dobro organizovanoj jedinici koja je bila pod komandom službe državne bezbjednosti Srbije. U ovom filmu ćete vidjeti fotografije mučenja otetih Bošnjaka iz mjesta Sjeverin u hotelu Milna Vlas. Te fotografije načinio beogradski fotograf Milan Timotić. Postavlja se pitanje kako se došlo do tih slika mučenja tih otetih ljudi iz Sjeverina. Pa nađene su 5. oktobra 2000. godine nakon pada Miloševićevog režima u fiokama generala Sretena Lukića, generala srbijanske policije, ratnog zločinca, osuđenog na 20 godina za zločine na Kosovu. Sreten Lukić je najbliži rođak Milana i Sretena Lukića i on je apsolutno bio nadređeni ovoj dvojici krvnika. Oni, da bi sve ono što su radili, dokumentovali svojim pretpostavljenim, sve su to fotografisali i uredno slali u Beograd. Prije 4 godine imao sam jedan sudski proces. Neke moje kolege novinari su nazvali istorijski iz razloga što se desilo da je prvi put ratni zločinac tužio novinara koji je pisao o njegovim ratnim zločinama. Bio je to proces u kojem je tužio Ženko Lelek, ratni zločinac iz Višegrada, osuđen na 16 godina zatvora. U njegovoj tužbi je stajalo da sam mu dužan isplatiti 70.000 maraka, jer sam mu nanio duševnu bol, narušio ugled. I sudski proces se desio ovdje u Općinskom sudu Sarajevo. Hvala Allahu da sam taj proces dobio. Međutim, kad sam dobio priliku u završnoj riječi da se obratim tom krvniku, ja sam ga pitao samo zbog čega je prvostepenom presudom pred sudom Bosne i Hercegovine osuđen na 13 godina, a drugostepenom na 16 godina zatvora. On me pogledao onako krvnički, jer je sjedio metar i pol spred mene i kazao, evo ja ću ti reći zbog čega, zato što se nisam pokajao. Draga braćo, drage sestre, oni stoljećima ubijaju Bošnjake istočne Bosne i ne kajaju se. I pripremaju neke nove zločine. I sad dok mi ovdje sjedimo u ovoj sali, oni u svojim glavama kreiraju neke nove zločine. Za kraj ovog svog izlaganja želim vam pokazati jedan dokument. I u stvari mislim da je to nešto najvrednije što sam ja u svojoj istraživačkoj dosadašnjoj karijeri otkrio, doštrošao i prezentovao. Molim vas, upamtite ovo ime. Ovo je obična karta čovjeka, Bošnjaka iz Višegrada, koji se zove Hasan Tufekčić, rahmetli Hasan Tufekčić iz Višegrada. Ovom čovjeku, četnici Draže Mihajlovića, 43. godine, Draže Mihajlovića, lično komandovao zločinima tam Bošnjacima Višegrada, umrli su 10 djece u Višegradu. Jednom čovjeku ubili 10 djece u nekoliko
krvavih dana i noći te 43. godine. Hasan Tufekčić je preselio na Hrvat 1984. godine i nije dočekao 92. A 92. godine ovi sinovi i unuci zločinaca koji su mogli vjeriti 10. djece u Drugom svjetskom ratu, ubili su mi još troje djece u Miševu. Između ostalog, njegova čerka je Haja Polić, žena koja je bila, koja je predstavljala jednu ključni tačak optužnice u Haagu, kada je Mirjana Lukić. Znači, molim vas da vam te ime Hasan Tufekčić, Bošnjak iz Višegrada, koja su zločinci u dva rata ubili 13. djece. 10. 43. i još troje 1992. godine. Ovaj film ja posvećujem Rahmetu Hasanu Tufekčiću i svim bošnjačkim Hasanima. Hvala. Kojima se moramo vratiti sada, a moramo se vratiti onima koji su pomogli realizaciju ovoga filma, zato što istinom jedino možemo da se borimo protiv nevera. Realizaciju filma Na Drini krvavi Višegrad pomogli su Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, Ministarstvo kulture i sporta Federacije Bosne i Hercegovine, Klub 7. april iz Štajera, Višegradsko selo Štajera, Merhamet iz Švedske, Višegradsko sjelo iz Sarajeva, Višegrađani iz Bostona, Višegrađani iz Viborga, kao i pojedinci čija ćete imena imati priliku vidjeti na odjavnoj špici filma Idiomo tu divinija. Ukoliko i vi želite podržati ovaj projekat, to možete učiniti kupovinom određenog broja DVD-eva ovoga filma posredstvom nosilaca projekta. I kap moje krvi poteče, i Bosna ne presuši. Ni Drina ne presuši. Molim vas da sa velikom pažnjom i pijetetom pogledamo film Na Drini krvavi više. Thank you.